الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نستعلم نشط ماتيك إن شاء الله تعالى قبره لبما أدب إلي أخلاقه i normama ponašanja ili kulturi koji mora musliman da ima kod sebe kako bi na ovom dunjaluku što lakše prošao i kako bi uspio na ahiretu, kao što ćemo vidjeti malo kasnije, inša Allahu ta'ala. Ako se ne varam, na kraju smo negdje prošli puta spomenuli hadis koji je bilježi imam Buhari, a nismo ga nikako komentarisali od Ebu Hurajre, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Lejse šedidu bis sur'a, innama šedidu men jemliku nefsehu indel gadabi. Nije, kaže, hrabar ili junak onaj, ili nije snažan ili jak onaj koji je vješt, jak ili snažan prilikom hrvanja. Nego je snažan i jak i junak je onaj koji oblada svoju dušu, odnosno svoje prohtjeve, ono što ga pogodi prilikom prvog udara, prilikom srdžbe. Jak je onaj koji se suzdrži nakon nekog dogotka ili riječi koje čuje, ili zulume nepravde koja mu bude nanesena, pa ne uzvrati na to, ili se suzdrži pa ne nanese zlo koje je njemu nanešeno i slično tome. I rekli smo, između ostalog, ukoliko se ne varam, da je ovo dokaz, između ostaloga, da se može ahlak koji nije naslijeđen, malo rekli smo naslijeđen, a koji se može pridobiti. Može se pridobiti sa čime? Treniranjem, kako se kaže, između ostaloga. Ja? Odnosno, prilikom određenih situacija da čovjek sebe sputava, koriguje i da postigne norme ponašanja koje su pojašnjenje Kur'anom i sunnetom Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. وَلَوْ كُنْتَ فَضًا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْ فَضُّ مِنْ حَوْلِكَ. Gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala, govoreći Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, da si kojim slučajem bio ti fadz, jeste ono što dolazi od ružnih riječi. غَلِيظَ الْقَلْبِ jeste ono što se nalazi od osornosti i grubosti u srcu. Nam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Pasta Allah dželle šanuhu kaže da si kojim slučajem bio rošeg ili ružnog govora, riječi koje ne dolikuju, riječi koje su kako ne treba. I od osornoga srca, gruboga srca, neotesanoga srca, lam faddu min hawlik, sigurno bi se oni razbježali od tebe. Niko ne bi sad to Muhammeda ostao. Zatim kaže, traži oprosta za njih. Pređi preko njihovih loših postupaka, traži za njih oprosta, washawirhum fil amr, i sa njima se, kaže, savjetuj. Allah dželešanuhu je ovdje između ostaloga određena svojstva ljudi okarakterisao koja će biti do sudnjega dana. Prelazi preko njihovih postupaka, znači imaće kod sebe loše postupke. I traži oprosta za muslimane, jer ovdje se kaže Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da traži oprosta za koga? Za ashabe, braćo. Pređi preko njihovih određenih postupaka koje ne dolikuju. I za njih oprosta od Allaha traži tajno. Washawirhum fil amri, a opet pored svega toga što oni imaju kod sebe i što ti čini za njih, opet traži od njih savjetovanje po pitanju stvari koje su neophodne za društvenu zajednicu. Bez obzira koliko određenih neugodnosti doživilo, opet se mora vraćati na zajednicu muslimana. Kaže Allah dželešanuhu: Khudhil af wa'mur bil ma'rufi wa'rid 'anil jahilin. Kaže: praštaj onima koji ti nepravdu nanesu. Praštaj onima koji su ti nešto loše rekli. Praštaj. Budi od onih koji ćeš prelaziti preko loših postupaka ljudi. Je li to, braćo, lahko? Šta mislite? Šta su sve poslaniku sallallahu alejhi ve selleme govorili i radili?
I kaže mu Allah Đelešanu šta? Prelazi preko njihovih loših postupaka. Wa'mur bil ma'ruf, naređuj da se čini samo šta? Ono što je kako treba. Ono što je pozitivno u društvenoj zajednici. Braćo, kada se tamo vodi definicija, kad se govori o edebu, i kad se govori o ahlaku, kaže, to je ono što svaka, znači, da li vjerska zajednica, da li mezhebsko neko orijentisanje, da li bilo koje druge prirode skupljanje ljudi ili postoji zajednica ljudi, smatra nešto što je pozitivno i prihvatljivo. To je loš. To je dobar taj takozvani edeb koji insan ima. A loše kaže ono je koja svaka vjerska zajednica ili mezhebi ili partije koje postoje ili društvene zajednice smatraju neki čin lošim. Bez obzira na podjele među društvenim zajednicama. Kažu ovo je loše. A ono što je pozitivno kaže ovo je pozitivno. Tako se između ostaloga to klasificira. Zato ovdje kaže Allah Azza wa Jale hudil af, praštaj i prelazi preko ljudskih loših postupaka koji učine prema tebe, muslimanima, vrijeđaju i tako dalje. A da bi prešao preko toga, ne možeš dokle god ne budeš imao izgrađeno srce. I ne budeš izgrađen ahlak po tom pitanju imao. A rekli smo da imam Qayyim al-Jawziji, među ostalog, rekao Medarij al-Salikin, ad-dinu kulluhu khuluq. Čitava je vjera bazirana i sazidana na ahlaku, bez toga ne možeš maknuti. Naprotiv, iščitavao sam analizi islamskih učenjaka kroz istoriju. Između ostaloga kažu ovako, nemojte, kaže, misliti da su većina onih koji su primili islam, primili ga zato što si ih uspio da pobjediš sa dokazivanjima. Što si uspio da s ovim argumentima koje imaš, da ga savladaš, da mu pokažeš, dokažeš. Bilo je takvi. Ali kaže, većina ljudi je prihvatilo ono sa čim si došao na osnovu tvoga govora, tvoga ponašanja i hlaka kojeg imaš. Jedan od primjera, vraćamo se na ovaj ajet, inša Allah, ako ne zaboravim, jeste primjer kojeg navodi jedan od saudijskih učenjaka u jednom od svojih dijela. Meni je to, kaže, pričao sin oca i majke. Sad će biti malo kasnije jasnije o čemu se radi. Kaže, moj otac je, kaže, radio u jednoj banci u Italiji. Banka, italijanska banka. Kaže, bio naproti direktor te banke je bio. To je bilo, dok nije bilo kamera, dok nije bilo malo savremenijeg sistema poslovanja, ali nije tako davno. I kaže, došla je jedna žena iz Somalije da naplati određenu svotu novca. I bila je, kaže, pokrivenog lica skroz, žena obučena muslimanka iz Somalije, došla u Italiju, vada boravila, radila, nema detalja tamo sada. I podijela je, kaže, novac. I došla je kući. Vjerovatno su tražili da vide njezino lice i ovaj, nešto se dogodilo. Ovaj čovjek je njoj isplatio ogromnu svotu. Više, daleko više od onoga što je trebao da isplati. Ali nigdje nije provedeno kroz papirologiju da on tu veliku svotu isplatio. Trebao da isplati svotu određenu, on je možda nekoliko puta više isplatio. Spominje se cifra koja se tamo nalazi. Ali nije to regulisao da je on isplatio toliko i toliko, nego je prošlo kroz papirologiju da je on isplatio onu svotu koja je, znači, trebala da se njoj isplati. Kamera nije bilo da zabilježe kome je dao, bilo je 100, 200, 300 stranaka dnevno. Kaže, nije mogao u noći oka da sklopi od briga i sikerancija. Jer su odmah ustanovili, nedostaje ogromna svota para. Njega su optužili, naravna stvar. Doći ova žena, kad je došla kući, nije brojala, vidjela je svota para velika, ne zna zašto, kad je vidjela ogromna svota, vraća se nazad sutri dan. Sutri dan možete zamisliti kako je iznenađenje ovaj čovjek imao kad je našao žena da se vrata nazad. Ne zna ko je uzeo. Od stotine i nešto, ili 200 ljudi. Ona dolazi i kaže, vi ste meni, kaže, isplatili, kaže, ovu svotu juče, kaže, treba se isplatiti toliko i toliko, vi ste isplatili toliko i toliko. I pita on, nakon što se vrati, kaže, pa šta te natjeralo na to da vrati, zašto nisi zadržala? Kaže, ovo je meni zabranjeno. Pa ko ti zabranjuje? Kaže, zabranjuje moja vjera. Pa koja je tvoja vjera? Kaže, islam. I odlučuje taj čovjek da nauči nešto islamu. Primio islam i zamisli to ženi ovu ženu kasnije.
I ovo pričalo je dijete, ovo jedno od šehova u Saudijskoj Arabiji, i ovo je napisano u jednoj knjizi koja govori o ahlaku, između ostalog ovaj slučaj. Da postupak insana može da promijeni srce čovjeka druge vjere. I mnogi su takvi primjeri, znači, kroz istoriju islama. Ja sam vam rekao prošli puta da su u vremenu osvajanja Šama, kad su ashabi osvojili Šam, da su između ostaloga istoričari zapisali da su žene kršćana osjećale se sigurnije u društvu ashaba, u njihovom prisustvu, nego u prisustvu svojih očeva. وَاَعْرِبُ عَنِ الْجَاهِلِينَ, kako kaže, kako smo naveli, i kaže, kloni se neznalica. Kloni se koga? Onoga koji znanja nema. Vi ćete, braćo moja draga, ako vam Allah subhanahu wa ta'ala da spoznaju Allahove knjige i da vam spoznaju suneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam i ispravno shvatite vjeru. U 5 i 10 minuta kad razgovarate sa nekim prvi puta, odmah ćete znati njegovo stanje. Imamo ovdje profesora koji to može da potvrdi. Insan koji poznaje Allahu knjigu i koji poznaje sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i poznaje discipline šariatske, 5 minuta ili 10 da razgovara prvi puta sa čovjekom, kroz njegov razgovor će da shvati o kome se radi. I ako je od neznalica, gotovo je, kloniš ga se. A ako je od onih koji su ulul elbab, on će ga sebi prihvatiti i poštovat će, cijenit će ga. Doći, neznalica se insan treba da kloni, treba da se kloni, braću. Međutim, često se dogodi kod nas da naletimo na nekoga neznalicu, pa nas uvrijedi, mi se zakačimo sa njim i sad treba da znamo raspravljati i više. A vidiš da je neznalica. Nije, braćo, dostojan razgovora sa tom ili da ti razgovaraš sa njim. Ideš svojim putem, kako kaže jedan od efendija, kaže samo to je, kaže ostroga koja se zakači i kaže otkači, ideš dalje. O, rekao meni jedan puta za jednu osobu. Kaže mu, ide, kaže to je, kaže ostroga, zakačila se, otkači i kaže ideš dalje. Kaže Allah dželešanuhu, idfa billeti hije ahsenu sejje. Kaže, kako bi se prevelo da bude što bolji prevod. Na loš postupak prema tebi uzvrati dobrim. Ovako bih preveo da bude što prihvatljivije. Što razumije vama. Na loš postupak kojih si vidio, čuo, ili se tebi taj postupak uradio od nekoga. Idva billeti hije ahsenu. Ti uzvrati na taj postupak sa boljim. Nemojte opet misliti da je to tek tako lahko. Nije, braćo, lahko. Svaki čovjek, što kaže, je od krvi i mesa. I stvoren, Allah te stvorio tako da si naslijedio gene od svojih predaka. Pa čak i ako smo rekli, ako u tim genima postoji loših osobina, one se daju korigovati, popravljati da bi insan se uspio na ono što se traži od nas. Rekat kane lekom fi rasulillahi usvetun hasene. Vi imate u Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve selleme najljepši uzor, ne samo u obliku ili izgledu, naprotiv, mora insan da se mijenja i da slijedi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i kroz ono što došlo od ahlaka Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i morala njegovog. Bilježe, braćo moja draga, četvorica autora sunena. Koji su četvorica? Evo odmah knjigu da reklamiramo. Četvorica autora sunena. I? Pa nemojte sad, ne mora po polovice. Šta ćemo sad? Aj, podijelit ćemo ovako. Evo tebi jedna, što su nove knjigice. I evo tebi druga. Četvorica autora sunena bilježe, znači, idemo redom ovako, Ebu Davud, Tirmidhi, Nesai ibn Mađe. Ovo shodno razilaženje po pitanju Ebu Davuda i Tirmidhije, koji je preči, koji, odnosno zbirke onaj, po težini i vjerodostojnosti i uređenjima i tako dalje. I ovo bilježi također imam Ahmed u svojima Musnedu, ibn Hibban u svojima Sahihu, i ovaj hadis je ocjenio ispravnim Sahihom i Šuaib Arnaut u opaskama na Sunen ibn Mađe, opaskama na Musnedu imama Ahmeda i opaskama na Sahih ibn Hibbana. A šeheh Albani, rahimahullah, je ocijenio, znači, ovaj hadis također vjerodostojnim, u opaskama na četiri sunena ova se spomenuta.
Ovaj hadis dolazi od Usame ibn Šarika, gdje kaže Usama ibn Šarik, šehedtu l-a'rabe jes'aluna nabija sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, vidio sam, kaže, došli su beduini i pitali su, kaže, Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, o određenim stvarima. I ono što nas zanima, kaže, upitali su ga, ma khairu ma u'tila 'abdu, kaže, šta je najbolje što je dato čovjeku, Allahom robu svakom, najbolje, najkorisnije, najljepše što čovjek može da posjeduje. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, khuluqun hasanun. Šta je to, Allahu poslaniče, što je najbolje što je dato Allahome robu na dunjaluku? Nije spomenuo Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme sada da znaš Allahu knjigu na pamet, da budeš hafi svi moji haditha, da poznaješ sve šarijatska pravila ili norme koje postoje unutra. Ne, kaže on, šta? Kratko i jednostavno, jezgrovito. Lijep ahlak. Najljepše što čovjek može da posjeduje između ostaloga na ovome dunjalu dok živi, jeste lijep ahlak. Zašto? Hadis bilježi imam Ahmed u svojem musnedu. Ovaj hadis dolazi preko Ebu Darda. Šejh Albani ga ocjenio sa vjerodostojnim i također u opaskama na musneda ga ocjenio Šajban Ud sa vjerodostojnim. Ovo je berijat od rime, kako se kaže. Kaže Ebu Darda, rekao Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, kaže, ma min šej'in athqalu fil mizani min huluqin hasanin. Nema, kaže, ništa teže na vagi, na sudnjem danu, ništa teže neće biti od, kaže, lijepog ahlaka. Evo ti zašto. Upitan Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, šta je najljepše i najbolje što može da bude dato robu Allahu na dunjaluku, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, lijep ahlak. Zašto lijep ahlak? Zato što će taj lijepi ahlak, opet shodno hadisu, dokazni materijal, biti najteže na sudnjem danu na vagi, kada se budu vagala dobra i loša djela. Zamislite sada koliko propuštamo, subhanallah iladim, i koliko smo falili u svome životu, i koliko nas je jezikova i ukopao, i koliko su nas naše ruke ukopali, naši loši postupki ukopali, i koliko smo dobrih djela i dobrih riječi propustili. U hadisu koji je bliži vam Bukhari od Abdullah ibn Amra, da Allah poslanih sallallahu alaihi wasallam rekao, inna min ahjerikum ahsanukum huluqa, kaže, najbolji među vama. Ovdje imate sad ovaj što ima pilanu dole, Lišić, ovaj dolu čarši, Ređer, kako se on zove? Mevludi. Vjerojatno može nekom od vas kad dođete njemu, on kaže merhaba ihtijaru, on kaže ihtijaru. Jel tako? Tako ima naviku. Ja kažem, zbog čega tako govoriš? Kaže, tako sam čuo od starih ljudi. Pa znaš reko šta to znači? Kaže, ne znam. Reko, tako i tako. Kad ga, reko, dobro došao, odabrani čovječe. Pa kaže, jesu odabrani. Oni koji su odabrani. Ima i kaže, kome dam da mi dođe nedeljom, kaže da uzme šta hoće, može uzeti. I spomenuo jednog brata među vama. Jednog brata je spomenuo. Kaže, nedjeljom on dođe, uzme i kaže, nikakav problem nije. Ima i kaže, koje ne volim da mi dođu na pilanu od ostalih ljudi. Kaže, Allah poslanik sa osaleme, najodabraniji među vama jesu oni koji su najljepšega, šta? Opet, ahlak. Možeš da trudi koliko hoćeš. Da budeš najučeniji, najinteligentniji, najbolji u raspravama, da si, ne znam, najbolji u ibadetu, da si najbolji u Allahove knjizi, u postu. Ali ako te tvoj ahlak ne bude uzdigao da budeš među odabranima, možda ti je to sve džaba. Jer te može jezik upropastiti, može te tvoje djelo upropastiti. Kaže Allah azza wa jal, wa ahsinu
Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ova izraz sada možemo prevesti šire, ali mi ćemo ga uzeti u ovom našem kontekstu kojeg obrađujemo. Vahsinu i budete među onima koji su najbolji sa dobrim djelima, sa dobrim govorima, među najboljima. Vahsinu, dobročinstvo činite gdje god bili. Inna Allahe yuhibbul muhsinin, jer zaista kaže Allah dželle šanuhu, zaista ili sigurno voli one koji su takvi, koji rade i čine dobra djela, koji rade i govore samo ono što je pozitivno i dobro. Na drugom mjestu kaže Allah azza wa jalla wa ahsinu wallahu yuhibbul muhsinin. Ha? I radite dobra djela, budite oni koji su kako treba, ha, pozitivne osobe, pozitivne ličnosti u svakom pogledu, jer zaista ili Allah voli muhsine. Ovaj stepen, nemoj to opet misliti da je to tek tako lahko da se dostigne. Inna Allahe la yugayyiru ma bi qawmin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Kako smo rekli, Allah neće promijeniti stanje naroda ili pojedinca dokle god taj narod ili pojedinac ne bude sebe šta izmijenio. A rekli smo da promjena može da se dogodi u trenutku i to smo dokazali sa riječima Allah azze wa jale kad je opisao stanje sa sihirbaza, sa u slučaju Muse i njihovog poznatog obračuna. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. I kaže kad je Allah azza wa jalla uzeo, imate sad na drugom mjestu, hajde se vratimo nazad. وَعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. I kaže Allah jalla šanu, hajde ćemo prvo gore, da ne se pomiješalo. Kad je Allah Đelešanu, kaže, kad je uzeo onaj mithak, ugovor od sinova Benu Israil, la ta'budune illa Allah, da neće ili ne smijete nikoga drugog obožavati osim koga? Allah Azze wa Jalla. Samo ibadet njemu činiti. Wa bil validayni ihsana. I da svojim roditeljima činite samo šta? Ihsan, opet. Opet šta? Dobročinstvo. Da budeš od pozitivnih osoba. Na drugom mjestu kaže Allah: wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. A kaže na dunjaluku svojim roditeljima čini ona djela koja su šta? Samo ma'ruf. Najpozitivnija djela, najbolja djela. Opće prihvaćena u društvu kao takva. Ma'ruf. وذي القربى i onima koji su tebi bliži po rodbini. Čini dobročinstvo roditeljima. Zatim onima koji su, odnosno da od tebe dolazi samo pozitivnost. Zatim oni koji su šta? Tebi bliža rodbina. Djed, nina, sin, unuk, brat, sestra, amidža, tetka i tako dalje. واليتامى والمساكين i da prima to dobročinstvo činiš također prema jetimima i prema siromasima. I ovdje ti otprilike skubicirano gotov pola društva ili društvenog sistema. Gotov pola društva ili društvenog sistema. Zašto? Zato što tvoj društveni sistem čini prvo tvoja porodica, zatim tvoja bližnja rodbina, pa daljna rodbina. Jer se ovdje kaže uedil kurba i oni koji su tvoja bliža rodbina. Ali sve što je dalje ulazi u to, naravno, ulazi naravno. Kako je dalje, tako dobročinstvo biva prema njemu manje, ali što je bliže, mora biti veće. Jetimi, mesakin, a rekli smo da mesakin je onaj koji ne posjeduje ni slaba. Jel tako? Kad pogledate sada društvo, a ne pregodini, društvo gdje živimo mi, većina ljudi su na tome. Većina ljudi su na tome. Dakle, tu je pola gotovi, ili možda sad neće biti procent, jer ja nisam to računao, ali tu je velika, velika ili veliki procenat društvene zajednice u kojoj mi živimo. Ovdje se nalazi pravilo i formula kako da postupaš. Evo ti. Kako da sa polovicom ili više od polovice društvenog sistema izađeš na kraj. Eto. I pogledajte kako su mi to shvatili ili kako, i kako to muslimani shvaćaju. وَقُولُوا لِنَاسِ حُسْنَا. Ovi sad koji zna arapski jezik,
znaju dobro šta znači ovo. Vakulu! Znači šta je imperativ ili nije? Imperativ. Imperativ, subhanallah iladim. Protiv mene i protiv tebe. Vakulu li nasi husna, i ljudima kaže govorite samo kakav govor? Lijep govor. Pozitivan govor. I nije definisano ovdje sada muslimanima ili drugoj vjeri. A mi ćemo kasnije obrađivati status nevjernika kod muslimana koji ima lijep ahlak. Ili prava nevjernika koji ima kod muslimana. Prava koja ima životinja kod tebe. Pa čak i učenjaci su pisali o pravima biljaka kod muslimana. I to ćemo dotaći se. Inša Allah, ako nas Allah poživi. I kad sve sagledate ovo sad što govorimo i na što ćemo doći, kontaž, da je kakve sreće da nismo izučavali, ovo slušali. Tako dođe. To dođe tako za mene. Vakulu nasi husna, i ljudima kaže naređenje, govorite govor koji je šta prijatan. Za njegovo uši, za njegovo uho, govor koji paše. A način negiranja lošeg djela, to smo obrađivali shodno nam hadisu i ajetima koji su došli na tu tematiku. Kada biva, kad možeš rukom, kad možeš perom, kad možeš jezikom, kad možeš prešutiti, tako dalje. Zašto? Da ne bi bila šteta veća od koristi. Da se ne bi napravila što se kaže u našem narodu, medveđa usluga. Ko zna šta je medveđa usluga? Ajde, reci nam. Čovjek čini uslugu medvjedu, pa onda on zaspiva gdje podvrve, ja mislim da to počinje, pa spustila mu se muha na čelo i onda mu učini uslugu gdje uslugu. Medveđom šapom, šta? Da, nekom drugom. Ko će u knjigicu? Ajde, Nedžad je prvi digao ruku. Evo, ovo se često dogodi kod nas. I kod muslimana općenito. Pogotovo oni koji, vjerujte mi, koji izučavaju, koji studiraju i koji se vrate, bivate ubačeni u sistem, ne znate kako da se postavite. Jer nemate iskustva. Imate znanje, iskustva nemate. Braću, ja kad sam završio građevinsku školu, stvarno nisam bio završio, završio građevinsku, otišao na višu, pa prvu godinu završio, pa sam bacio na praksu. Prvu godinu završio više, pa sam bacio na praksu, ostalo mi je jedna godina. I sad ja došao, radila se jedna osnovna škola u jednom gradu, zna to onaj Zero gdje je Vipava. Ja došao na to gradilište i bio sam tu sa šefovima jedno, sedmicu jednu. Godišnji odmer bili ono ljeto, a ja završio raspust, kad se moraš to odradi, jedan mjesec čini mi se. Tako selo, ugovor, ja sam došao. I sad ovi, kako meni su pokazali, kuda vam, šta je došao oni. I sad je sve ostalo na meni. Sve braće ostalo na meni. Znate kako je to bilo? Ne mogu opisati ja. Imaš teoriju. Teoriju imaš, ti završavaš, radiš, ali prakse ne imaš. Prakse ne imaš. To je da... Aj, subhanallah iladi. I greške budu, naroda budu greške. Dobro. وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا. Na drugom mjestu kaže Allah جَلَ شَانُهُ Allaha samo njemu ibadet činite. وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا. I nemoj slučajno da Allahu جَلَ شَانُ stavite nekoga na istu ravan sa njim. Na istu ravan. Ne više. Gotovo. Da istu ravan staviš, gotov si. وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا. وَبِلْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Opet evo. I kaže opet svojim roditeljima da činiš šta? Opet dobročinstvo. Opet da budeš pozitivno. وَبِذِي الْقُرْبَ. Ovdje dolazi. Tam dolazi وَذِي الْقُرْبَ. Ovdje وَبِذِي الْقُرْبَ وَالْيَتَامَ وَالْمَسَاكِينَ. Opet. Šta? Da činiš dobročinstvo onima koji su bliži tebi. Na? Od tvojih rodbine. I jetimima i onima koji su sinomas. Opet šta? Populacija društva. Da li znako od vas zna ovaj ajet kako ide dalje? Ha? Wal jari. Wal jari. El junubi. Jel tako? Šta znači ovo?
Neka, zaslužio si. Wal jari al junubi. Šta znači ovo? A ne, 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 ne. Barak Allah fik. Wa jari dhil qurba wa jari al junubi. E, ovo dolazi sa tebi. Ovo dolazi sa tebi. E, dolazi sa tebi. E, ti si me jedo, zapleo si me jedo. Ma jedi. Wal jari dhil qurba wal jari al junubi. Kaže i šta je džar? Evo, pitam opet. Komšija, sad ćeš ti dobiti. Komšijama, bližnjim i komšijama daljnjim. Opet zajednica se šta? Širi. Zajednica opet šta? Širi. Kako ide do dalje sad? Lovinice. A. Te lajk nastaje lijep, ne mogu se malati. Suhbe, suhbe, radi se o suhbetu. Va sahibi bil džembi. I onaj koji ti je prijatelj i drug. Džembi je šta? Džembi, džembi. Kaže bi džembi, bi džembi. Bi džembihi. Koji je tu blizu sa tobom, tvoj prijatelj, prisnik, s kojim se družiš i tako dalje. Širi se opet krug ili širi? Širi se. Webni se bili i putni koji dođe i prolazi, jer se širi opet zajednica, širi se. Vema melekete imanukum i ono što posjedite u vašem vlasništvu od roblja. Ovo se veže za, kad dođe do, to je poznato, u fiku se obrađuje, znači, onaj, ovo fiksko poglavlje. Danas toga manje više gotovo i da nema. Jako se, čak se jako tanko izučava i na fakultetima. Čak i prema robu da budeš od onih koji ćeš činiti da dobročinstvo činiš. Pogledajte kako se sad društvena zajednica kompletna raširila. Kompletna društvena zajednica se raširila. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Kaže, potpomažite se. Ta'avun jeste potpomaganje drugu. عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى, na svakoj vrsti dobročinstva. Al-bir je svaka vrsta dobročinstva. Gdje god ima nešto dobro da se organizuje ili da se radi, musliman treba da na to se trka u dobročinstvu, ne treba, treba. Da uče se u tome, uče se u tome. A takva jeste ono što Allah naređuje, njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređuje, i Allah zabranjuje i njegov da radi ono što Allah naređuje, njegov poslanik što naređuje, i ostavlja ono što Allah zabranjuje, njegov poslanik. To samo je definicija takve. Koje je odabrano mišljenje bar kod mene. Na tom treba musliman da sarađuje i da se šta udruži sa onima koji to rade. A zatim kaže Allah azza wa jalla: "Wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan." Ja, nemojte se, kaže, niskijem u kompaniju udruživati u onome što radi od grijeha ili neprijateljstva ili mržnje što izaziva među ljudima. Jok. Opet vezano za društvenu zajednicu, opet vezano za društvenu zajednicu. Odnosno, u društvenoj zajednici u kojoj živi sve što je korisno, pozitivno, ne sukobljava se sa šerijatom, radi. Sarađuju koliko se može sarađivati. Je li ima griješenja? Ima li neprijateljstvo? Ostavlja, Allah ti to zabranjuje. I sad kada sve analizirate otprilike i ovdje ćemo završiti, vidjet ćete da mnoge stvari smo propustili u svome životu raditi kao pojedinac ili kao zajednica. Mogli smo uraditi, ali smo ih propustili. Ali pred nama je inša Allah, pa insan može da možda i uradi ono što je propušteno. Kulu kavli hada, wa astaghfirullah li wa lakum.